Poštovani gledaoci, ovo su vesti. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas na otvaranju tehnološkog centra američkog proizvođača električnih vozila Rivian na Novom Beogradu da su zvezdane staze stigle u Srbiju s obzirom da je došla jedna od najinovativnijih kompanija u svetu za e-vozila. Poručio je da će država dati sve od sebe da čuva Rivian u našoj zemlji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa američkim ambasadorom Christopherom Hillom, sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima, evrointegracijama Srbije, bezbednosnoj situaciji na Kosovu i Metohiji i dijalogu Beograda i Prištine. Aleksandar Vučić je u objavi na Instagram profilu Budućnost Srbije AV naveo da je sa Christopherom Hillom razgovarao i o mogućnostima i predlozima Evropske unije za nastavak dijaloga o normalizaciji odnosa sa Prištinom. Ponovio je i da Srbija ostaje posvećena održanju mira i stabilnosti, ali je i jasna u odbrani svog naroda i nacionalnih interesa. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsednikom Velike narodne skupštine Republike Turske Mustafom Šentopom, sa kojim je razgovarao o dinamici bilateralnih odnosa i ekonomske saradnje, kao i o značaju parlamentarne saradnje. Aleksandar Vučić i Mustafa su se saglasili da sveobuhvatna saradnja i intenzivni politički dijalog pokazuju da su odnosi Srbije i Turske na najvišem nivou u savremenoj istoriji, što je rezultat uzajamnog poštovanja i poverenja, ali i izuzetnog ličnog odnosa dvojice predsednika. Predsednik Vučić je rekao da Srbija ostaje iskreno posvećena regionalnoj saradnji i dodao da u tom smislu Tursku smatra za važnog partnera u očuvanju mira i stabilnosti u regionu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi uhapsili su ČK starosti 51 godinu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je zatekla osumnjičenog na parkingu benzinske pumpe na području Pećinaca sa koferom u kojem su se nalazile dve kese sa ukupno 2 kg i 104 grama suve biljne materije za koju se sumnja da je marihuana. Po nalogu Višeg javnog tužila u Sremskoj Mitrovici, ČK je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Nove ideje i planovi su neprocenjivo bogatstvo, pogotovo ako dolaze od mladih ljudi. Manifestacija Takmičarski dani mladih preduzetnika i inovatora omogućila je osnovcima i srednjoškolcima do 17 godina u Staroj Pazovi da pokažu kako razmišlja mlad čovjek 21. veka i u kom pravcu idu njegove biznis ideje. Prisustvovalo je 60 takmičara zajedno sa svojim mentorima i direktorima škole koji su zajedničkim snagama predstavili različite inovativne ideje. Takmičenje organizuje Savez pronalazača Srbije uz pokroviteljstvo opštine Stara Pazova. Predsedniku Đorđu Radinoviću su ovom prilikom uručene povelje Saveza pronalazača Srbije za izuzetnu podršku pri realizaciji takmičenja. Opština Stara Pazova je već duži niz godina dobar primjer ulaganja u mlade ljude i afirmaciju budućih stručnjaka u raznim oblastima. Mladi ljudi u Srbiji su kreativni i imaju dobre ideje, a ono što im možda nedostaje jeste znanje gde te ideje i na koji način mogu realizovati, odnosno informacija šta im je sve dostupno od fondova i koji sistemi podrške im stoje na raspolaganju. Upravo zbog toga se sprovode treninzi poput uvoda u kohezionu politiku Evropske unije, koji je projekat Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja u partnerstvu sa Regionalnom razvojnom agencijom Srem i Regionalnom razvojnom agencijom Jug. Prvi deo dvodnevnog treninga održan je danas u inovacionom startup centru Stara Pazova u prisustvu učenika Staropazovačke gimnazije i predavača Rafaela Pupovca. Aktivnost jačanje kapaciteta lokalnih aktera i mladih na regionalnom nivou u domenu kohezione politike Evropske unije sprovodi se u okviru projekta Nemačko-srpske razvojne saradnje koji implementira GIZ i ima za cilj razvoj kapaciteta lokalnih institucija i informisanje javnosti, posebno mladih ljudi u domenu kohezione politike Evropske unije.
Od danas počinje prijavljivanje telefonskim putem, a od subote i elektronsko prijavljivanje za vantelesnu oplodnju sa reproduktivnim materijalom iz inostranstva, kaže direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić. Žene do 45 godina imaju pravo na 3 pokušaja o trošku države, dok se žene starije od 45 godina mogu prijaviti za oplodnju o sobstvenom trošku. Objašnjava da se sve odvija preko portala e-uprava, od prijavljivanja do zakazivanja pregleda. O trošku države biće omogućeno ukupno 6 postupaka. Prelazimo na servisne informacije. Za sutra je planirano isključenje vode u Staroj Pazovi zbog radova na mreži. U periodu od 8 do 13 časova bez vode će biti deo ulice Ćirila i Metodija, leva strana ulice do raskrsnice sa ulicom Ferde Klačika. Za sve dodatne informacije možete pozvati na telefon broj 022 310 330. Prelazimo na vesti iz sporta. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove stigle su do pobede u prvoj utakmici polufinala Kupa Srbije. Pazovčanke su sinoć u Lajkovcu porazile Železničar sa 3-0 po setovima 25-19, 25-17 i 25-20. Jovo Caković, trener Jedinstva, ističe da je očekivao mnogo neizvesniju utakmicu. Srećan sam što je bilo 3-0 s obzirom da nakon ove utakmice ima i drugo poluvreme. Međutim, kada pobedite maksimalnim rezultatom, onda imate još veći motiv da se pripremate za dalje. Bio sam spreman na mnogo neizvesniju utakmicu, da budemo u egalu, čak i u minusu, pa da rešavamo kod nas. Svakako moram biti zadovoljan jer smo se pripremali za ovaj duel sigurno 8-9 dana, zaključio je Caković. Isidora Kockarević, kapitan Jedinstva, kaže da je ovo rezultat njihovog rada. Čestitala bih svojoj ekipi, danas smo bile na visini zadatka. Drago mi je da smo ispoštovale sve što smo se dogovorile, da smo glavama bili tu od prvog do poslednjeg seta. Ovo je rezultat našeg rada, rekla je Kockarević. Najefikasnija u pobedi svoje ekipe bila je Tamara Miljević sa 15 poena, Branka Tica sa 12 i Isidora Kockarević sa 9. Revanš utakmice je na programu 28. decembra. U petak umereno do potpuno oblačno, tek ponegde sa kišom, vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni. Najniža dnevna temperatura od 2 do 7, a najviše od 10 do 15 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večeri.